Projekat Alternativa nasilju ima za cilj smanjenje nasilja prema ženama i usmeren je na psihosocijalni rad sa počiniocima nasilja, sa žrtvama i sa decom iz porodica gdje nasilje postoji. U Vojvodini se trenutno realizuje u Novom Sadu i u Centru za socijalni rad u Staroj Pazovi gdje je počeo u julu i traje do decembra. Mi smo ponosni na to jer je to pilot projekat i vrlo je jako je dobar za uopšte pomoć u nasilju. U ovom projektu će se raditi i sa žrtvama nasilja, sa ženama, decom koje su pretrpele nasilje, edukativnog je karaktera i nadamo se da će svima biti od koristi ovi projekti. U radionice se mogu uključiti oni počinioci nasilja koji priznaju da su ga počinili, a koji nisu zavisnici od psihoaktivnih supstanci. Oni prolaze 8 celina tematskih, od toga da nauče šta je nasilje, o psihološkom nasilju da nauče, o tome šta su alternativa nasilju, o odgovornosti, o odnosu u porodici između oca i deteta, to je zaista jedna bitna tema za njih, o uzrocima ispoljavanja nasilja, iskustvo rada i sa decom koje nam dolaze ovde, i sa ženama i sada sa muškarcima, počiniocima nasilja, za sad je veoma, veoma pozitivno. Predstavnici Centra za socijalni rad u Staroj Pazovi imali su sastanak sa supervizorom Verom Despotović i Vladimirom Nikolićem, opštinskim javnim tužiocem, kako bi ih obavestili o realizaciji projekta. Tužilaštvo ima veliku ulogu, pošto i nakon izricanja mera može da usmeri počinioce na psihosocijalni tretman. Projekat Alternativa nasilju podržan je od strane Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova.